Kada na pozorišnoj sceni ukrstite majestralnog Duška Radovića, jednog od najznačajnijih srpskih pisaca, i doajene srpskog glumišta Svetlanu Bojković, Vesnu Čipčić i Milana Cacija Mihajlovića, dobijate vrhunsko uživanje. Drugo večer revije predstava malih formi bilo je u znaku ženskih razgovora, koji se igraju bezmalo četiri decenije, pune pozorišne sale i uspješno zabavljaju pozorišnu publiku. Mi smo 1984. godine, se dogovorili, jer smo dobili ovaj tekst od divne, velike srpske glumice Tetka Rade Savićević i nas četvoro smo krenuli da spremamo kao da odigramo par predstava, nešto oko 8. marta su nas zvali, misleći da ćemo tako i da odigramo par i da od... ispod stola ovakvog u cecinom stanu igrala se njena čerka Katarina koja je pre neki dan napunila 51 godinu, a tada imala deseta godina. Zamislite. I evo mi, ko zna koliko smo predstava odigrali. Ja sam vodio evidenciju negde do preko 500, a sad sigurno je toga preko hiljadu, hiljadu i po predstava. I sada intenzivno igramo, jer promenile su se generacije, zovu nas vuda. Vrhunski majsto reči Duško Radović ženske razgovore zbirku kratkih komičnih priča posvetio je vam vremenskim temama, muškim i ženskim razgovorima i njihovim sagledavanjem života, ljubavi, sreće, braka. Zbirka sadrži 109 kratkih priča ispričanih iz ženskog ugla i 7 priča koje pričaju muškarci. Svetlana Bojković i Vesna Čipčić kažu za televiziju Pirot da sa istim žarom igraju ovu predstavu. E sad naravno to uvek zavisi od publike. Nekad je publika malo stidljivija, nekad je prosto, kako da vam kažem, onako razuzdanija i onda smo i mi. E, to je onda jedna uzajamna, kako da kažem, interakcija. Ove, večeras je bilo jako lepo, ali mi smo se malo raznazili, mi smo naučili da nas još odmah podrže. <laughs> Međutim, ne, bio je na kraju i tako divan aplauz i bilo je ovaj, reakcija, bilo je smehova, tako da mi smo zaista jako zadovoljni što se tiče ovdešnje publike. Drugo, to je vaspitana publika, puz, publika u kojoj grad u kome postoji pozorište, to se uvek oseti, to je najgovana publika. Mislim da zapravo niko nije tako ozbiljno, temeljno a duhovito opisao muško-ženske razgovore kao, odnosno, odnos muškarca i žene ovaj, kao Duško Radović. Mislim da je to ono, ono, ono što je početak uh, cele priče. A onda, uh, kako mi već 40 godina gotovo igramo ovu predstavu nastroje. Uh, ne znam da li nam je lepše na sceni ili dok putujemo do te scene. Znači, mi se lepo jako i družimo i prosto, eto, srećna okolnost da su se našla tri glumca koji se privatno jako poštuju, vole ovaj, i uživaju u tom svom poslu, odnosno u ulogama koje, koje igramo. Tako da, eto, to je... Pirotska publika i druge festivalske večeri je uživala svoj odgovor na emociju koju su preneli majstori glume u ženskim razgovorima, nagradila je gromoglasnim aplauzom.